Tim za participativno budžetiranje opštine Ruma sastavio je listu za koju će građani glasati od 7. do 20. oktobra. Ove godine pristiglo je 160 projektnih ideja i 1081 anketni listić, što je najviše u proteklih 5 godina od kako građani opštine Ruma učestvuju u kreiranju opštinskog budžeta. Među predlozima našli su se i oni koji se ne mogu realizovati kroz participativno budžetiranje i odnose se na tekuće održavanje ili rad javnih preduzeća. U ponudi su 4 gradska i 3 seoska projekta, a obuhvaćene su sve gradske mesne zajednice i čak 11 sela. Gradski projekti, uređenje sportskih terena na bregu i u parku pored škole Veljko Dugošević u Rumi. Pametne table za osnovnu školu Veljko Dugošević, Dušan Jerković, Zmaj Jova Jovanović i Ivo Lola Ribar u Rumi. Opremanje mobilijarom dečijih igrališta kod elektrodistribucije ugao Korbljanske i Železničke ulice. U naseljima igralište i detelje kod Doma zdravlja i u Malom parku. Uređenje dvorište vrtića objekta centar i opremanje istog mobilijarom. Ideje za selo. Ormarići za đake, Platičevo, Putinci, Klena, Grabovci, Nikinci, Hrtkovci, Buđanovci. Mobilijar za igralište za decu Grabovci, Pavlovci, Vitojevci, Stejanovci i pešačko-biciklistička staza Donji Petrovci, Putinci. Što se tiče samog glasanja, u ponudi su kao i uvek dva modela. Glasa se za dva gradska i jedan seoski projekat. Mobilna glasačka kutija. 7. oktobar, glasanje na Gradskom trgu u Rumi. 8. oktobar, glasanje u Klenku i u Platičevu. 9. oktobar, glasanje u Nikincima i Hrtkovcima. 10. oktobar, glasanje u Grabovcima i Vitojevcima. 11. oktobar, glasanje u Donji Petrovcima i Putincima. 14. oktobar, glasanje u Stejanovcima i Pavlovcima. 15. oktobar, glasanje u Buđanovcima. 19. oktobar, glasanje ispred zgrade Zavičajnog muzeja. Svakog radnog dana od 7. do 20. oktobra u vremenu od 7 do 15 časova građani mogu glasati u uslužnom centru i u zgradi opštine Ruma ili elektronskim putem na mail participativno@ruma.rs.